Polovinom maja 2014. godine Paraćin su zadesile katastrofalne poplave, koje su napravile velike štete stanovništvu i gradu. 7 godina kasnije, zahvaljujući pomoći Evropske unije i države, sanirane su štete, a Paraćin ima savremeni sistem za odbranu od poplava. Nakon ovih radova, Paraćinci više neće morati da strepe kad počnu velike kiše. Rečno korito Crnice je urađeno u potpunosti. Urađene su bujične pregrade, znači na potocima koji inače donose bujične vode. Tako da neće više moći da se desi da mi imamo u jednom trenutku za nekoliko sati ogromnu vodu koja se slije u Crnicu i da mi ovde imamo problema sa poplavama. Takođe, urađena je potpuna odbrana sa zidovima i mobilnim barijerama, tako da naša reka smatram da je potpuno odbranjena. U narednom periodu radimo još jedan veliki projekat koji finansira švajcarski parlament u iznosu 2,5 miliona evra, a to je rekonstrukcija svih mostova. Znači, imamo 4 pešačka, 3 drumska mosta koji će se raditi. Svi mostovi će biti potpuno rekonstruisati i podignuti 1 metar u vis. Vrednost radova i opreme koje je finansirala Evropska unija iznosi 4,25 miliona evra. Projekat rekonstrukcije infrastrukture za zaštitu od poplava sproveden je i u drugim gradovima Srbije koji su bili pogođeni poplavama. Ovo je jedan znak partnerstva i znak solidarnosti građana Evropske unije sa stanovnicima Srbije koji su 2014. godine pretrpeli teške poplave i mi smo svi gledali te slike poplavljenih područja i ovo je najmanje što smo mi mogli da učinimo kako bismo pomogli. Ukupna vrednost pomoći je 170 miliona eura i to pokriva period od 2014. godine pa do danas. Dakle, to pokriva sve neophodne aktivnosti koje su bile potrebne da bi se gradovi zaštitili od daljih poplava. Predstavnici Evropske unije, Austrijske ambasade, Kancelarije za javna ulaganja, Javno preduzeće Srbija vode i Paraćinske lokalne samouprave prisustvovali su izvođenju vežbe postavljanja mobilne opreme za odbranu od poplava i pogledali izložbu fotografija koje prikazuju izvedene radove.